U 14. kolu Srpske lige Vojvodina Kozara iz Banatskog Velikog Sela odlazi u Bačku Palanku gde ih dočekuje Stari grad. Sloboda iz Novih Kozaraca sutra u 14 sati dočekuje Tisu iz Adorijana. U Vojvođanskoj ligi Istok u 12. kolu fudbaleri Kikinde 1909 putuju u Novi Bečej gde igraju sa Jedinstvom. Žak odlazi u Vojvodu Stepu na Megdan Crvenoj zvezdi. U područnoj ligi Zrenjanin u 13. kolu prvoplasirana Ruskoselska Crvena zvezda igra sa borcem u Aleksandrovu. Polet iz Znakova u nedelju u 14. sati na svom terenu domaćin je Potisiju iz Kničanina. I fudbaleri Delije iz Mokrine igraju kod kuće sa ekipom Mrsk iz Mihajlova. Vojvodina iz Bašaida slobodna je u ovom kolu. U 4. kolu Arkus Lige Srbije rukometaši Kikinde Grindeks putuju u Crvenku gde ih očekuje istoimena ekipa. Rukometašice Kikinde u 3. kolu Super B Lige sutra putuju u Sremsku Mitrovicu gde igraju duel sa ekipom Srema. Košarkaši Velike Kikinde u 4. kolu Prve Srpske lige pokušat će da upišu prvu pobedu na domaćem terenu. Sutra u 20 sati u Sportskom centru Jezero igraju sa Dunavom iz Apatina. U 3. kolu Prve ženske regionalne lige Srbije košarkašice Kikinde takođe sutra u 17 sati i 30 minuta na parketu Hale Jezero dočekuju RAS iz Beograda. Vaterpolisti Žaka u 3. kolu Prve B lige sutra na bazenima u Kikindi igraju utakmicu sa ekipom Sava iz Šapca. Muški odbojkaški klub u 4. kolu Druge savezne lige u Sportskom centru Jezero u nedelju u 17 sati domaćin je Partizanu iz Bača. U 2. kolu Prve Vojvođanske lige odbojkašice Kikinde takođe u nedelju, ali od 14 sati ugostit će Vršac. Tim Ki 0230 slobodan je u ovom kolu.